Jedna od najvećih naredbi koju imam u islamu nakon šehadeta jeste namaz. Šehade čovjek kad prouči, odmah nakon toga je namaz. Bolje je da se obavlja namaz nego da se obavi ne znam ti koliko puta hač. Bolje je da se obavi namaz nego ne znam ti koliko miliona i milijardi eura neko dodijeli. Bolje je da se obavi namaz nego ne znam ti šta drugo na pamet, eto da možda mi padne, da bi mogao da vam kažem šta je to toliko bitno da bi zamijenilo namaz. Jedina naredba ili jedina stvar koja je toliko puta spomenuta u Kur'anu, stotinu puta, jeste namaz. Neki islamski učenjaci kažu indirektno i više od 100 puta. Pazite, nećete naći drugi ibadet da je toliko izražen, da je toliko uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala potencira kao što je namaz. Ali zato insan kad prekine ili ostavi namaz, prekinuo je ugovor između njega i Allaha subhanahu wa ta'ala. A šta je taj ugovor? Da ga Allah čuva, da Allah vodi računa o njemu, da mu Allah subhanahu wa ta'ala podari hajra.